بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru nebesa i zemlje, na blagodati postojanja poslije koje nema veće blagodati od blagodati upute. Jer učitelj svijeta Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poduči nas da Allah dželle šanuhu dunjaluk i dunjalučka dobra daje i onima koje voli i onima koje ne voli. Ali hidajet, uputu, vjeru, din Allah daje samo onima na koje proso ljubav svoju. Salavat i selam Resulullahu, njegovoj časnoj porodci, plemenitim i uzoritim ashabima. Živimo dane mjeseca Rebiul Evvela. Ovim dunjalukom hodimo, a suština našeg života je vjera u Allaha Đelešanuhu. Ali isto tako je suština našeg života da shvatimo da nikad niko nije pronašao bilo kakav raskorak između riječi, principa i dijela u životu Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam. On je bio odan svojim principima i tom odanošću on je ostvario svoje ciljeve. Živimo dane mjeseca Rebiul Evvela. Pitanje koje valja sebi postaviti, je li moguće ove dane obilježavati, a kod sebe ama baš ništa ne promijeniti. Ovih dana svjedočimo ponovo karikaturama kroz koje se pokušava vrijeđati Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Pitaju šta bi to bio najbolji odgovor na ove karikature. Odgovor na sve ovo svakog od nas pojedinačno bi bio da živimo dosljedno u svakom trenutku, svakodnevno život, odnosno životni stil Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Volio bih da evo u ovim danima u kojima se polako rastajemo sa mjesecom Rebiul Evvelom, onako sebi postavimo pitanje kada bi Allah, poslanik alejhi selam, došao među nas, da li bi nas prepoznao kao svoje sljedbenike? A njegovi sljedbenici, oni su bili ruhama u bejnehum, međusobno milostivi. Njegovi sljedbenici su bili oni koji tarahum ruk'an suđadan jebtagune fadlan min Allahi wa ridwana. Svakodnevno na ruku i na seždu padaju Allahu dželešanuhu želeći zadovoljstvo gospodara nebesa i zemlje. Njegovi sljedbenici su oni koji ne istražuju mahane drugih ljudi, već te mahane pokrivaju. Njegovi sljedbenici oni ne ponižavaju jedni druge, jer čuju jasno i glasno savjet svoga poslanika Muhammeda alejselama u kojima ih on savjetuje. Jedan od najvećih grijeha je ponižavati muslimana bez ikakvog razloga. Njegovi sljedbenici, a pitanje valja sebi postaviti, jer se sljedbenicima njegovim nazivamo, jesmo li doista iskreni sljedbenici poslanika alejselama, jer njegovi sljedbenici čast jedan drugom čuvaju. Oni ne narušavaju čast jedan drugom, jer je oporuka alejselamova i na samrti bila: Allaha se bojte, čuvajte namaz i dobro postupajte u međusobnim odnosima. Dunjaluk je ono zašto je se Allah poslanik alejselam najviše bojao za nas. Jer zapravo je dunjaluk ono što razara naše međuljudske odnose, zbog kojeg zavidimo jedni drugima, zbog kojeg spletkarimo, zbog kojeg varamo jedni druge, a za njega, za dunjaluk, Allahu poslanik alejselam reče: kada bi dunjaluk vrijedio kod Allaha koliko krilo mušice, ne bi Allah nevjernika ni gutljajem vode počastio. Mi se ovih dana rastajemo sa Rebiul Evvelom, ali se ne rastajemo sa savjetima Allahovog poslanika alejselam, jer sljedbenici smo njegovi, a njegovi sljedbenici jasno čuju i dijelom svjedoče savjete njegove. A jedan od savjeta Allahovog poslanika alejhi selam je bio: u čijem prisustvu se vjernik ponizi, pa mu on ne pomogne, a bude u stanju to učiniti, Allah će njega poniziti pred svim stvorenjima na sudnjeme danu. Možda ovih dana, kada sve više i više svjedočimo da se čast i dostojanstvo narušavaju, da se međuljudski odnosi narušavaju, ovaj savjet poslanika ali i selama i tekako valja čuti i valja ga dijelom svojim svjedočiti. Mi se sljedbenicima Allahovoga poslanika ali i selam nazivam, a njegovi sljedbenici oni ne varaju, jer im je Allahov poslanik ali i selam u emanet ostavio:
Njima je uvijek na umu, sljedbenicima Allahovog poslanika, ali i selam, upozorenje Resulullaha, nije od nas onaj koji nas vara. Ovih dana svjedočili smo na društvenim mrežama snimku kada na ulicama Republike Turske novinari pitaju ljude da se Allahov poslanik, ali i selam, sada pojavi među vas, šta bi mu kazali, šta bi mu rekli, šta bi ga pitali. Jedan od ljudi je onako emotivno zastao, zaplakao i kazao, ne bi ja ništa mogu pitati osim što bi poljubio ruke Allahovome poslaniku, ali i selam. Ovo je pitanje koje evo ovih dana dok se rastajemo sa Rebijul Evvelom, ali i svakodnevno i poslije Rebijul Evvela trebamo sebi postaviti. Šta bi to da na naša vrata zakuca Allahov poslanik, ali i selam? Šta bi ga pitali? Koje bi pitanje bilo upućeno tvoje i moje Allahovome poslaniku, ali i selam? Vjerujem da bi to bila ista ona pitanja koja su mu postavljali njegovi ashabi. Pa tako jedne prilike jedan od ashaba dođe i kaza, o Allahov poslaniće, želim da te pitam nešto vezano za dunjaluk i za ahiret. Veli mu Allahov poslanik, pitaj šta god želiš. O Allahov poslaniće, želim da budem najznaniji od ljudi. Upita ovaj ashab, ali i selam odgovori. Budi svjestan Allaha, bit ćeš najznaniji među ljudima. O Allahov poslaniće, volio bih biti najmučniji čovjek. Ali i selam mu reče. Budi skroman i umjeren, znaj da ćeš biti najmučniji čovjek. O Allahov poslaniće, volio bih da budem najbolji čovjek. A sljedbenici njegovi, oni uvijek teže da budu najbolji. I želja je ovog svakog, želja je ovo svakog od njegovih sljedbenika. Ali i selam odgovori, budi koristan ljudima, znaj da ćeš biti najbolji čovjek. O Allahu poslaniće, želim da budem najpravedniji čovjek. A ali i selam odgovori, želi drugima ono što želiš sebi, bit ćeš najpravedniji čovjek. O Allahu poslaniće, želja mi je da budem Allahu najbliži. A mi dunjalukom hodimo s ciljem kako bi se Allahu približili. To je bila briga i ashaba, to je briga danas i nas. Šta to, alejhisselam, odgovori na ovo pitanje? Spomini često Allaha, čini zikr Allaha, bit ćeš mu najbliži. O Allahu poslaniće, volio bih da budem od onih koji uvijek čine dobro, a njegovi sljedbenici, oni su prepoznatljivi po tome što čine uvijek dobro. Kaže, alejhisselam, čini ibadet Allahu dželašanuhu kao da ga vidiš, jer iako ga ne vidiš, on tebe vidi. To je bio odgovor, alejhisselamu. Ako ovako postupimo, znajmo da ćemo biti od onih koji smo uvijek u činjenju dobra drugima. Pita ovaj ashab dalje, o Allahov poslaniće, volio bih i želja mi je da mi iman bude čvrst i potpun. A to je želja svakog od nas. Jer dunjalukom hodimo s ciljem da Allah s nama bude zadovoljan. Odgovori poslanik na ovo pitanje. Lijepo se ponašaj i upotpuni svoj ahlak, svoje ponašanje. Allahov poslaniće, želja mi je da na sudnjeme danu budem proživljen u Allahovome nuru, svjetlu. Ali i selam ukaza. Nemoj nikom zuluma činiti, nemoj nepravdu činiti nikome, bit ćeš proživljen u Allahovome nuru. O Allaho poslaniće, nastavi ovaj ashab pitati, želja mi je da mi se moj gospodar smiluje, a poslanik mu reče, budi milosti prema sebi i prema Allahovim stvorenjima, pa će ti Allah biti milosti prema tebi. Jesmo li spremni biti milostivi u svakoj situaciji jedni prema drugim? Kako očekivati Allahovu milost ako nismo spremni da budemo milostivi jedni prema drugima? O Allahu poslaniće, volio bih da mi se moja nafaka poveća, a briga je svakog od nas da mu se nafaka poveća. Veli ovaj ashab Božijem poslaniku. A Resulullah mu reče, budi uvijek pod abdestom i očekuj da će ti se nafaka povećati. O Allahu poslaniće, nastavi ovaj ashab, volio bih da budem od onih ljudi koji će biti dragi Allahu i njegovome poslaniku.
mi živimo ovim dunjalukom sa željom da se Allahu i poslaniku približimo, da budemo njima dragi, to nam je cilj. Da on uzvišeni s nama bude zadovoljan, jer će on one s kojima je zadovoljan u džennet uvesti. Poslanik alejhi selam odgovori na ovo pitanje ashabu kazavši: voli ono što voli Allah i njegov poslanik, a mrzi ono što mrzi Allah i njegov poslanik, bit ćeš jedan od onih koji su dragi Allahu i Resulullahu. O Allahu poslaniće, volio bi da budem siguran od Allahove srdžbe, pita ovaj ashab. Briga mu je to, a briga je to i sljedbenika Resulullahovi. Kaže mu, alejhi selam, nemoj se srditi ni na kog, bit ćeš siguran od Allahove srdžbe. A kako da obuzdam srdžbu u sebi, Allahu poslaniće? Dijeli sadaku i čuvaj rodbinske veze. Danas, ovim svijetom dok hodimo, imamo brigu da nam se dove kod Allaha prime. Često se pitamo šta je to razlogom pa naše dove ne budu primljene kod Allaha dželašanuhu. Bila je to briga i ashaba Resulullaha. Shodno tome ovaj ashab ga je upitao: Allahu poslaniće, želim da mi moje dove kod Allaha budu primljene. Ali i salamu reče: čuvaj se harama, znaj da će ti dove kod Allaha biti primljene. Želim da me Allah ne osramoti pred svjedocima na sudnjeme danu. Reče mu alejhi selam: čuvaj sramote drugih ljudi, Allah će čuvati tvoje sramote na sudnjem danu. Koje je to dobro djelo najdraže Allahu, upita ovaj ashab. Alejhi selam odgovori: lijepo ponašanje, sabur u iskušenjima i zadovoljstvo sa Allahovim određenjem. A koje je to najmrže djelo Allahu? Loše ponašanje i škrtost. Ovo su pitanja, ovo su brige bile sljedbenika Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo su brige i nas koji nismo bili u prilici vidjeti Allahovog poslanika alejhi selam. Ali bi volio da samo probamo zamisliti dok se sa komšijom svađamo, dok se u porodici svađamo, dok su nam narušeni međuljudski odnosi u porodici, dok se supružnici danas bez ikakva razloga rastaju, dok sa djecom se svađamo bez ikakva razloga, da sebi postavimo pitanje šta bi i kako bi da u tom momentu i u tom halu među nas dođe Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Mi se rastajemo sa mjesecom Rebiul Evvelom, ali se ne rastajemo sa Resulullahom sallallahu alejhi ve sellem i njegovim savjetima i njegovim životnim stilom. Lijepo nas uzvišeni kroz Kur'an opomenu. Muhammed je samo poslanik, a i prije njega je bilo poslanika. Ako bi on umro ili ubijen bio, zar biste se vi svojim stopama vratili? Onaj ko se svojim stopama vrati, neće Allahu nimalo nauditi, a Allah će zahvalni nagraditi. Neka ovi odgovori koje alejhi selam dade svom ashabu, a isto tako te odgovore uputi tebi i meni, neka oni budu ona djela koja ćemo svakodnevno u svojim životima svjedočiti. Jer su to vrijednosti koje nas vode zadovoljstvu Allaha i koje nas vode društvu Resulullaha u Firdevsi džennetu. Neka nam uvijek bude na umu da bez vjere u Allaha, rada, truda, znanja, discipline i napora ne možemo uspjeti ni na ovom ni na budućem svijetu. Molim Allaha dželešanuhu da nas pomogne, grijehe nam naše oprosti i s nama bude zadovoljan kako na ovom, tako i na budućem svijetu. Amin.